carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja i na zemlji kao i na nebu. Hljeb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u iskušenje, nego izbavi nas od zla. Amen. Tvoj carstvo, sila i slava Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova.